Ujedinjena seljačka stranka proteklog vikenda je formirala opštinski odbor u Babušnici. Za predsednika ovog opštinskog odbora izabran je Nebojša Aleksić, veterinarski radnik. Aleksić se zahvalio na ukazanom poverenju i obećao da će se i u narednom periodu zalagati za razvoj sela i poljoprivrede, kao i za poboljšanje položaja poljoprivrednika. Milija Miletić, predsednik Ujedinjene seljačke stranke, pozdravio je sve prisutne i uputio svoju podršku novoizabranom predsedniku opštinskog odbora stranke u Babušnici. On je u svom obraćanju članovima i simpatizerima stranke naglasio da veruje da je uz intenzivnu saradnju sa Srpskom naprednom strankom oporavak srpskog sela sasvim moguć. Ja u Skupštini Srbije predstavljam Ujedinjenu seljačku stranku, ali sa liste Srpske napredne stranke sa kojom smo koalicija. Ja očekujem da ćemo svi zajedno u narednom periodu u svim opštinama gde Ujedinjena seljačka stranka ima svoje odbore, imati dobru saradnju sa Srpskom naprednom strankom i sa svima onima koji žele dobro poljoprivredi selu. Naš jedini cilj jeste u lokalnim parlamentima da budžet što se tiče opštine, to se izdvaja za poljoprivredu selu, mora biti najmanje duplo više nego što je to bilo do sada. Osnivanje opštinskog odbora Ujedinjene seljačke stranke podržao i Saša Stamenković, predsednik opštine Babušnica. Ovom prilikom čestitam na izabranom rukovodstvu opštinskog odbora seljačke stranke u Babušnici i mi iz Srpske napredne stranke sigurno u Babušnici smo dobili sigurnog partnera, dobro koalicionog partnera i nadam se da će ta saradnja biti dobra i uroditi plodom. Naročito posle predstojećih izbora, sigurno sam u to da ćemo biti nosioci vlasti u opštini Babušnici. Formiranju opštinskog odbora Ujedinjene seljačke stranke u Babušnici prisustvovao je i veliki broj članova i simpatizera stranke.